A nakon višemjesečne stagnacije zbog pandemije, Kraljevsko pozorište Zetski dom nastavlja sa radom, ili bi barem trebalo, evo zavisi od ovih današnjih mjera, ali evo čućemo detalje u nastavku. Sa nama je Jelena Čađenović, PR pozorišta. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama, dobro jutro gledaocima televizije Vijesti i Boja jutra u ime tima Kraljevskog pozorišta. Za vikend ste planirali izvođenje predstave Leptir. Da, za vikend, u subotu i nedjelju 20. i 21. ovog mjeseca planirali smo da bude izvedena naša predstava Leptir koja je nastala po tekstu Aleksandra Radunovića Popaja u režiji Andraša Urbana. U ovoj predstavi glume tri sjajna glumca, to su Ana Vujošević, Srđan Grahovac i Dejan Ivanić, predstava koja je nagrađivana na brojnim festivalima, među kojima su višestruko zapravo nagrađivana na festivalima, među kojima su Bijenale Crnogorskog teatra, MES Sarajevo, kao i na Fijatu, predstava koja se bavi porodicom, koja potpuno dekonstruiše pojam porodice, bavi se onime u nama što je ono tradicionalno, u nama što nam ne da da prihvatimo onog drugog u našoj porodici sa kojim bi trebali da činimo onu osnovnu ćeliju društva, ali to jednostavno zbog neprihvatanja kako sebe, tako i drugog ne uspijevamo. I porodica tako u ovoj drami Aleksandra Radunovića nije nešto što spaja, nego je predstavlja pojam destrukcije. Svakako preporuka našoj publici, ukoliko to bude naravno moguće za vikend. Postoji posebne mjere, naravno, u ovom periodu. Mi počinjemo sa radom. Međutim, kada je riječ o radnom vremenu pozorišta, morali smo ispoštovati jednu satnicu, a to je da smo planirali da predstave počinju u 16 sati, dakle u 4 sata popodne. I naravno, poštovanje svih ostalih mjera se podrazumijeva. Publika u pozorištu mora biti tokom trajanja predstave, nositi masku, poštovati pravila o dezinfekciji koja je postavljena na svim ulazima. I ono što je jako važno reći, to je da u cilju obezbeđivanja te neophodne fizičke distance i shodno kapacitetima Kraljevskog pozorišta Zetski dom, maksimalan broj publike jeste 25, pa pozivam publiku da se interesuje putem telefona koji je istaknuti na web sajtu i kao i na društvenim mrežama. Ipak rezervacije u ovakvim okolnostima nisu moguće, međutim informacije da, tako da subote, nedjelja, nadamo se izvođenju predstave Leptir. Ukoliko dođe do uvođenja mjera, da li imate neki plan B? Ono što je svakako potvrđeno u ovoj situaciji, ne samo kada je naš teatar u pitanju, već i kada je poslovanje bilo koje institucije koja podrazumijeva dolazak ljudi i sretanje više ljudi tokom tog procesa, kao što se pokazalo i u našim ličnim putevima, u našim životima, dugoročni planovi zaista nisu nešto što je opcija u ovoj situaciji u kakvoj se nalazimo. Imajući u vidu i te brojke koje su zaista nisu ohrabrujuće, već duži vremenski period, dakle dugoročni planovi nisu opcija. Ono što možemo jeste kratkoročno planiranje, a o tome ćemo svakako obavještavati našu publiku i sveukupnu javnost. Tokom prethodne dvije godine Kraljevsko pozorište Zetski dom bio je lider projekta Adnik. O čemu se radi? Da, tokom prethodne dvije godine naš teatar bio je lider projekta Adnik, koji je pripada Interreg IPA projektima, prekogranične saradnje Italije, Albanije, Crna Gora. U ovom projektu Zetski dom, kao što sam rekla, bio je lead partner, a partneri ostali bili su iz Italije i iz Albanije. Iz Albanije opština Pogradec i Fakultet dramskih umjetnosti Tirana, iz Italije Italijanski centar Međunarodnog teatarskog instituta i Univerzitet Salento iz grada Lecce. Tokom, bilo je planirano da projekat, njegov cilj u stvari bio stvaranje mreže na Južnom Jadranu između ove tri zemlje u cilju promocije nematerijalne kulturne baštine kroz umjetnost i pozorište. Bilo je planirano da se projekat završi festivalom, Jadransko-Jonskim festivalom Adnik, međutim, tokom 2019. kada je nastupila ova nova realnost vezana za pandemiju novog koronavirusa,
Festival je naravno morao biti otkazan. U sklopu tog festivala bilo je planirano da naš teatar sa predstavama Razgovori o ljubavi i sa predstavom Balkan Boys gostuje i u Italiji i u Albaniji. Međutim, to se nije desilo u periodu sada pandemije. Međutim, partneri su dogovorili da se ovaj festival ipak održi, da na taj način, na pravi način bude zaokružen ovaj dvogodišnji projekat, a održat će se u online prostoru koji u ovom trenutku, kada imamo u vidu posjete između ovih država koje zaista u ovom trenutku nisu preporučljive, posjete većeg broja umjetnika. Dakle, u online prostoru je jedino moguće i na YouTube-u će biti poseban kanal, festivalski kanal koji ćemo svakako promovisati putem društvenih mreža. Festival će trajati od 1. do 30. marta, a tokom tog perioda svi ovi partneri iz projekta, odnosno sve zemlje, imaće dane rezervisane za sebe. Repertoar festivala podrazumijeva da produkcije Kraljevskog pozorišta Zetski dom budu 12., 13. i 14. marta. O svemu ćemo naravno informisati našu publiku, tako da eto, možda je i to neki plan da ukoliko budu pooštrene mjere da se sretnemo u online prostoru. Hvala mnogo, Jelena, na izdvojenom vremenu. Hvala vama na interesovanje.